Djeci ratnih vojnih invalida Vojske Republike Srpske od prve do šeste kategorije, nezaposlenih demobilisanih boraca prve i druge kategorije, kao i djeci iz višečlanih boračkih porodica, za kupovinu udžbenika i ove godine iz budžeta opštine Ugljevik izdvojeno je po 100 konvertibilnih maraka. Negdje oko 130 djece je u pitanju, nekih 13.000 konvertibilnih maraka smo obezbijedili u budžetu opštine i obezbijedili dakle boračkoj organizaciji. Svakako moja zahvalnost dakle i boračkoj organizaciji na brizi koju pokazuje prema ovim kategorijama, jer naša je svakako i obaveza i dužnost, a zaista i potreba da iskažemo evo i na ovakav simboličan način određeno poštovanje potomcima onih koji su zaista najviše učinili za našu Republiku Srpsku. Za ovaj novac sam planirala da uzmem pribor koji mi je potreban za narednu školsku godinu i da se naravno spremim za narednu školsku godinu. U saradnji sa opštinskom boračkom organizacijom, potomcima zaslužnih za stvaranje Republike Srpske, ova praksa se provodi već dugi niz godina. Naš budžet je 160.000 maraka predviđen za ovu godinu. Mi to dobijemo od opštine Ugljevik. Zahvaljujući njima, smo danas u prilici da dijelimo ove pare, da je Bog do naša republika nam obezbedila da invalidi imaju bolje invalidnine, a da nemamo nezaposlenih boraca. Mi bi danas organizovali neke izlete ili ekskurzije ovoj djeci, ali nažalost mi danas smo u takvoj situaciji da boračka organizacija mora da snalazi da pomogla ovoj kategoriji, a ne da imamo neku podršku i zahvalnost od republike. Načelnik Ugljevika je istakao da će se sa ovom praksom nastaviti i u buduće, ali i sa drugim vidovima ukazivanja poštovanja zaslužnima za stvaranje Srpske.